Novi letovi sa Niškog aerodroma prilika su i za dolazak novih ulagača. Konstantin Veliki sve interesantniji aviokompanijama. Pored turista koji od juna iz Niša putuju za Švedsku, aviolinija do Malme olakšava dolazak i investitore. Usvajanjem novog cenovnika, aerodrom Niš postaje izuzetno konkurentan u odnosu na aerodrome u okruženju, regiona, mogu da kažem, gotovo i u čitavoj Evropi, samim tim postaje i magnet za aviokompanije. Sa ovim letovima koji su sada trenutno najavljeni, a postoji mogućnost, naravno, i očekujemo da će biti još najava, ovaj grad Niš postaje magnet i za investitore, je li tako? Tako da, eto, prilike, ja se nadam razvoju grada Niša i čitavog regiona južne i jugoistočne Srbije. Cena karte više nego povoljna, nepune 3000. Za početak. Zavisno od tražnje, ona će rasti, mada postoji mogućnost da se ona i smanji. Ukoliko budu imali neke akcije, recimo neke popuste specijalne, moguće da ta cena bude čak i niža. Kompanija Wizz Air je decembra prošle godine potpisala ugovor sa Niškim aerodromom za letove na relaciji Niš-Bazel. Letovi do Švajcarske kreću 3. jula, a najjeftinije karte planule su već u prvoj nedelji prodaje.